هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Vratit ćemo se večeras bi'idnillahi ta'ala, ako se sjećate, na naš ciklus onaj o davi kad smo govorili. Jer smo imali između toga određene tematike koje smo morali neophodno obradimo, kao što je pojašnjavanje one hadijske tematike. A također prve sedmice, znači prve subote u mjesecu imam opći ders. Sada znači se vraćamo opet na našu tematiku i onaj koja se tiče davi, jer smo i započeli, činili smo da smo već imali 4 ili 5 dersova na tu temu. Večeras bi idnillahi ta'ala, ukratko ćemo samo govoriti, započeti znači onaj govor o tome što se zove, kako se kaže, emru bil ma'rufi wa nahyu anil munkari. Naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Ovo je usko povezano sa davom, usko povezano sa davom. I sa dajom i sa dajom. I spada u ključne elemente davi ili govora o islamu. A to je naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Nema sumnje da je ovo obaveza od obaveza koji su propisane u umetu. I kažu mnogi islamski učenjaci da je ovo fardul kifaje. Da se ovo odnosi, da je obaveza na čitav umet. Na čitav umet. Da li je obaveza na svakog pojedinca? Razilaženje kod islamskih učenjaka. Ali, kaže se između ostaloga, shodno znanju svakog pojedinca. Shodno znanju. Zbog čega znanju? Zato što između ostaloga bilježi i Nebi Šejbe. U svome Musanefu bilježi imam darem u svome Sunenu. Nebi Šejbe u 19. tomu, imam darem odmah u 1. tomu. Rivajet u kome su svi prenosioci povjerljivi. S tim da se unutra nalazi Sa'id ibn Abdul Aziz, koji ovo prenosi od Omera ibn Abdul Aziza. Međutim, polemika se vodi kod islamskih učenjaka da li je Sa'id ibn Abdul Aziz imao prilike da sluša Omera ibn Abdul Aziza ili nije. Onaj Sa'id ibn Abdul Aziz je umro, koliko se ne varam, 88. godine po Hidžri. Rođen 88. godine po Hidžri. Omar ibn Abdul Aziz je umro 101. godine po Hidžri. Sama ova činjenica je sad malo škakljiva. Da li je imao priliku kao dječak da ga sluša ili ne, o tom potom. Međutim, svi prenosioci su povjerljivi. Također, Ibn Abi Šejbe navodi kao riječi Hasan al-Basri. Također, kao riječi Hasan al-Basri. Također, postoje rivajeti da Sufjane Thevri ovo prenosi od Omara ibn Abdul Aziz. U svakom slučaju, Omar ibn Abdul Aziz je rekao, kaže, من عمل بغير علم كان ما يفسد اكثر مما يصلح وروايته من عبد بغير علم كاج عمر ابن عبد العزيز كبوده راديو بزنانيا وروايته كبوده obožavao الله عز وجل i ljude pozivao primjer tome bezznanja biće ili nanijeće više štete nego koristi. Nanijeće više štete nego koristi. Ko bude radio, praktikovao šerijatske propise ili obožavao Allaha za vađale bez spoznaje, bez znanja, nanijeće više štete nego koristi. Zato je Imam Buhari, vratit ćemo se malo na ovaj rivajet od Omera ibn Abdulaziza. Imam Buhari u svome sahihu, odmah u prvome tomu, je naveo poglavlje jedno koje se kaže Babul el ilmi qabla el qawli vel amali. Poglavlje kaže znanja ili spoznaje prije govora i prije praksi. Šta znači ovo, braćo? Čitavo poglavlje naveo Imam Buhari u svome sahihu. Namjeru s onjem dijelu ehli sunnjata vel džemata nakon Allahove knjige. Naveo poglavlje, nazvao ga poglavlje spoznaje znanja, prikupljanje znanja prije čega?
prije da izgovoriš i prije da isto uradiš. Odnosno, ne smiješ ništa izgovoriti, ne smiješ ništa uraditi, a da o tome ne bude kod tebe prisutno šta? Znanje. Ako bi se znači ovo zaista braćo uzelo, ha, i po ovome postupalo, danas ne bi braća ili ljudi o islamu govorili osim sa čime? Sa znanjem ili sa džehlom, hađija? Sa znanjem. Da li se ovo radi danas? Da li se ovo radi? Ne radi se, braćo. Da li se radi? Ne radi se. Ako bi daja, kada govore nekoj meseli, meselu izvago precizno i sve dokaze koji postoje o njoj, iznio ih i sagledao, iščitao, istražio, izvao i savjetovao se, a zatim dao svoj govor, bi li bilo grešaka u menheđima? U menheđima, ne braćao grešaka u stavu. Svaki insan pogriješi. Ali ako ti krojiš menheđ, to je belaj. Ne bi bilo grešaka. Menheđskih grešaka ne bi bilo. Grešaka u davi koja mogu da koštaju u džemat, ne bi bilo. Sigurno ne bi bilo. Međutim, radi se o čemu? Brzopletosti i neznanju. Izgovori se govor i uradi se postupak, a zatim se pokušava taj govor i taj postupak nakon prigovora nekog koji je učen opravdati. Sa nekim govorima koji su šaz nastrani, nekim medhebima koji su nastrani, ne priznati. Govor koji jeste govor, ali nije opravdan i nije jak u šarijetu. I ovo, braćo moja draga, utječe na spoznaju slabosti onoga koji govori i onoga koji poziva. Kada nakon što izgovori i izda fetvu i donese ko biva neki menheđ, konstruiše, onda traži dokaze da pojača svoj stav. Nakon što mi neko šta pregovorio i oborio njegov stav. Naprotiv, treba da bude obrnuto. Treba da prvo doneseš dokaze i znanje po tom pitanju da imaš, a zatim šta? Da izgradiš menheđ. Naime, braćo, dokaz tome također imam Buhari odmah naslovio ili naveo ispod ovog naslova, kaže, dokaz tome jeste riječ Allah azza wa jalla, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Znaj, Muhammede, da nema drugog božanstva mimo Allaha. Nije mi rekao, reci Muhammede, nego kaže, fa'lam, znaj, spoznaj, da nema drugog božanstva mimo Allaha. Donesi dokaze, nađi dokaze, isčitaj, izučaj, a zatim na tim dokazima sagradi put, trasiraj i ljudima pojašnjani i ako se neko bude poveo zato da si čist kod Allaha za veđerle. Šta se događa danas, braćo? Događa se da ljudi na džematu, na jednoj skupini, ispituju menheđe. Ispituju. Odnosno, uzme džemat i one koji se povode za njim, kao, braćo moja draga, što bi rekli mi, onaj pokusni zečeve. Znate što su pokusni zečevi? Inače, kada stručnjaci u medicini istražuju, braćo moja draga, lijekove za određenu bolest, te lijekove prije nego što upotrebe na insanu, upotrebe gdje? Na pacovima i na zečevima. I onda ispituju stanje tih zečeva i tih pacova, kako je njihovo stanje. Je li crko, je li se ukočio, nije i tako, je li oslijepao, ispituju. A ako bude sve u redu, onda te lijekove ispituju na kome? Na ljudima. Liječe znači ljude sa tom bolešću, od te bolesti. Sa tim lijekovima liječe ljude. Ne smije se dogoditi nikada da određene daje ili šehovi ili učenjaci, ako imaju džemat iza sebe, svoje fetve ili sa svojim fetvama ispituju pojedince u džematu. Ne smije. Zbog čega? Vi sigurno znate, draga moja braćo, mi to na ovom području dobro znamo, da su određeni ljudi u džematima prije 6 godina bili drugačiji. Zastupali su stavove i govorili su i iščitavali djela i tumačili vjeru i tako dalje. Da bi nakon 3 godine, 4, 5, 6, sve se nešto mijenjalo. I sad kažu, vi ste se promijenili. Svijet se je promijenio, mi smo, kaže, ostali kako treba. Ali ako i vratimo na 6 godina prije, vidjet ćemo da
Postoje, znači šta? Postoje ogromne razlike. Hajde što se on promijenio, nego te promjene svoje koje on doživljava. I onaj koji poziva Allahu, koji doživljava, znači menheđijske, takozvane, ocrtavaju se na kome? Na džematu se ne ocrtavaju? Ocrtavaju se na džematu. I džemat se također šta? Mijenja. Ono što je bilo nekad halal, sad postaje zabranjeni. Ono što je bilo zabranjeno prije 3 godine, sad se dozvoljava i tako dalje. Zatim često se zna dogoditi, često se zna dogoditi. I mi smo te jedan puta spominjali da izrekne se fetva i ljudi postupaju po toj fetvi. Postupa se godina, 2, 3, a zatim se kaže šejh je promijenio fetvu. Sad je to dozvoljeno. Primjera, braćo moji drage, primjer. Traženje prava na tagutskom sudu. Da li čovjek ima pravo da ga traži ako mu je uzurpirano ili nema? Razilaženje kod islamskog učenjaka i mi smo u veselu, braćo moja draga, pojasnili. Sad zamislite, dođe čovjek meni ili bilo kojem drugom i kaže u pitanju je 100.000 eura. Ukrali su mi ljudi, opljačkali me, ja dokaze potpuno imam, ali nemamo šerijatskog suda u ovoj zemlji. Da li mi je dozvoljeno otići na tagutski sud da potegnem da mi se vrati moje ono što je ukrato? Mogu, kaže, da dobijem ako budem. I recimo, kažem ja, nemoj, nek sve propane. Nakon, nije belaj, ovo zastupa islamski učenjaci, određeni zastupaju. Ali belaj nastaje kada? Kad nakon 5 godina, isti ja, sličnom nekome dozvolim tu. I kažem, ono što sam zastupao prije, sad sam povrgo. I sad mi dođe na čovjek, kaže, a zbog tebe sam izgubio 100.000 eura. Sad se ti promisacijom, onda si mi zabranio, sad dozvoljavaš to. E, pa eto, promijenilo se. Tek tako, ne ide, braću. Ako se zastupa stav, zastupa se stav. Moraš ga izgradit prije nego što ga izrekneš. Moraš, ovo su žestoki samovi. Doći po pitanju određenih manjih, onih fikskih mesela i tako dalje, može biti labilnosti, može biti labilnosti. Dođe dokaz tako dalje. Međutim, kad izgradiš u akide određene pravila, nema više da se pravila ta popravljaju i ispravljaju. Osim ako zaista insan pogriješi i prizna svoju grešku. Ajna. Druga stvar, nema, braćo, akide nasha. Šta je to? Nash jeste ili dokidanja. Nema dokidanja u akidi. Ono što je bilo poslaniku sallallahu alejhi ve selleme naređeno u Mekki, isto tako mu je bilo naređeno u Medini po pitanju akide. Nema mijenjanja da se kaže, ovi ajeti koji govore akide, oni su derogirani medinskim ajetima. Ne. Ono što je važno u Mekki, važno u Medini. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem trguo sa mušicima. Ha, jel trguo s mušicima ili nije trguo s mušicima? Jel razgovarao sa njima ili nije razgovarao? Jest. Ha, ni, jel u Medini se promijenio ili nakon toga vraća? Nije se promijenio. Zbog čega? Jer su opći šerijatski tekstovi o stanju mušrika i odnosu prema njima spušteni gdje? U Mekki. I nema berajeta po tom pitanju da neko kaže mušici mi s odnjih rodničama nećemo ni razgovarati, ni trgovati ništa. Dozvoljno, jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme na početku vremena u Mekki to radio i to nema derogiranja po ovom pitanju, odnosno beraeta. Jer ulazi u akidatsku meselu, ulazi u meselu akide. To je. Dakle, braćo moja draga, mora se neophodno da prije zabranjivanja nečega, mora se posjedovati znanje. Naprotiv, ovo znanje važi u svakom pogledu šarijatskog znanja. Ne samo po pitanju naređivanja i zabranjivanja. Naprotiv, veže se u sve pore šarijata. Mora insan posjedovati znanje da bi o nečemu govorio ili nečem nekog podučio. A pogotovo, braćo moja draga, nekome nešto zabranio ili nekome nešto naredio. Dobro. Kaže Allah azza wa jalla: "Hadihi sabili ad'u ila Allahi 'ala basira." Govorim Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, reci Muhammede, ovo je moj put. Ovo je moj put. I ja njemu pozivam 'ala basira. Ja tom putu, tom menheđu pozivam šimek sa basirom. Basira ovdje, braćo, ja znati šta? Znanje. Dokazi. Znanje. I ja njemu pozivam štime sa znanjem ili sa neznanjem? Sa znanjem. Nema da kažeš na tome putu, pa ne znam. Možda je svako, možda nije. Jok, mora se po tome pitanju imati potpuno znanje. Potpuno znanje. Zato kaže, hadihi se bili, ovo je moj put. I ja pozivam na njemu kome?
Allahu, da li se može Allahu pozivati sa džehlom, sa neznanjem? Ne smije, ne može, ne smije. Ili da bude i kod insana upitnik, jel vako ili nije vako? Hajmo probati pa vidjet ćemo šta će izaći. Ne smije, braćo. Mora biti potpuni dokaz, potpuna basira po tom pitanju i mi tome pozivamo na taj način. Ovo je govor islamski učenjaka. Basira da znači šta? Znanje. Znanje. Zamislite da Allah azza wa jalla pošalje vjerovjesnika narodu da poziva Allahu bez znanja. Jel može to mozak da, braćo moja draga, prihvati? Nikako. Naprotiv, vjerovjesnici i poslanici koji su slati, slati su da pozivaju Allahu azza wa jalla sa potpunim znanjem ili ne? Sa potpunim znanjem. O Allahu azza wa jalla. O njegovome šarijatu, o onome što on naređuje i o onome što on zabranjuje. Inače, zavladao bi haos ili kaos ili nerid u pozivanju vjerovjesnika ili poslanika Allahu azza wa jalla. Zato greške po pitanju poziva Allahu azza wa jalla ne bi smjene, braćo, da se događaju. Tajib. Nema sumnje, braćo moja draga, da je naređivanje na dobro i odvraćanje od zla od vađiba. Kaže Allah azza wa jalla: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ta'muruna bil-ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Vi ste najbolji narod koji se kad pojavio. A? "Ta'muruna bil-ma'ruf." Naređujete na dobro. "Wa tanhauna 'anil munkari." I sprečavate i odvraćate ljude od zla. I vjerujete u Allaha azza wa jalla. المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر vjernici i vjernice su, kaže, vjernici i vjernice su štićenici, zaštitnici jedni drugima. Zašto? Naređuju na dobro i odvraćaju od zla. Dakle, svi ovi ajeti govore o tome šta? Da se mora ili mora postojati u svijetu institucija kod muslimana koja će naređivati na dobro i odvraćati od zla. Odnosno, moraju biti ljudi učeni koji će odvraćati od zla, a naređivati na dobro. Međutim, ovdje postoji, braćo moje draga, sad jedan, što bi rekli mi, škakljiv slučaj ili problem. U svim ovim ajetima, a? I u onome što je zabilježeno u hadisima i tako dalje, ili sama mesela, kaže, između ostalog, naređivanje na dobro. Kod islamskih učenjaka ovo se uzima da nekome nešto narediš. Da li taj, kad naređujete nekome nešto, možeš li narediti nekome koji je, recimo, stariji od tebe u tvojoj kući? Ili da li možeš na poslu narediti svome direktoru da on nešto izvrši, a ti si običan radnik? Jel može? Uvijek je hijerarhija je takva da onaj koji ima položaj ili poziciju ili poštovanje ili znanje, kada naređuje, naređuje onome koji je ispod njega, jel tako? Dočim teško se događa da onaj koji je donji naređuje da onaj gornji nešto to izvrši. Tako je, braćo, i u ovome društvu kojem mi živimo i u svim društvima koja su bili prije nas. Da onaj koji je na poziciji neće se odazvati po pitanju naređivanja onoga koji je ispod njega. Također onaj koji nema znanja, a naređuje koji onome koji ima znanje ili koji je poput njega, ili ga smatra takvim, teško da će prihvatiti njegovu naredbu. Međutim, ako to naređuje onaj koji je na poziciji i onaj koji ima znanje, i on, mijenja li se stanje ili se ne mijenja stanje? Stanje se mijenja. Zato kad islamski učenjaci govore o naređivanju na dobro ili odvraćanju na zla, kažu najviše što može doprinijeti u ovome slučaju jeste ko? Prvo, vladar. Vladar. Kad vladar nešto naredi, jel postaje obaveza za podanike ili postaje obavezom? Postaje obavezom? Postaje obaveza. Međutim, da li podanik neki može otići vladaru nešto narediti? Teško. Ali može savjetovati? Može savjetovati. Također učenjaci kada naredi onima koji slušaju, izvršavaju li to ili ne izvršavaju? Izvršavaju. Međutim, oni koji traže znanje, koji slušaju, a počnu naređivati učenjacima, da li će ih slušati? Teško. Ili će mu reći, tvoje još da sjediš, osim ako nema dokaza. A teško da dođe sa dokazima. Naprotiv, dođe se sa prepirkom. Učen insan napada se, učen insan od onoga koji nije učen.
I vrijeđa je tako da zbog čega? Samo zbog toga možda što se nije složio sa njim na nekom stavu. Dakle, mora postojati se šta? Ta neka, što bi rekli mi, po pitanju naređivanja na dobro i odvraćanje od zla, mora postojati šta? Onaj koji je iznad, ima najviše šanse da naredi. I najviše šanse da zabrani. Doći onaj koji je donji, ima manje šanse, ali stvar pripada Allahu, a zavrđali i po ovom pitanju. To je. I navešćemo sada samo kao uvod, a to ćemo prokomentarizati inša Allahu ta'ala u našem sljedećem druženju. Hadis koji bilježi ima Muslim u svome sahihu i Abu Davud i bilježi Ibn Hibban u svome sahihu i tako dalje. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallame: man ra'a minkum munkara, ko bude, kaže, od vas vidio neko loše i ružno djelo, fel yughayyirhu bi yadihi, neka ga, kaže, ukloni sa svojom rukom. فَإِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِ, a ako ne bude mogao sa rukom ukloniti, neka to ukloni sa jezikom. فَإِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِ, a ako ne bude mogao čak ni sa jezikom da to učini, neka to prezre sa svojim srcem. وَذَلِكَ أَضْعَفُ أَنْ إِمَانِ, a to je, kaže, najmanja deređa imana. Stoga kažu islamski učenjaci, ako čovjek ne može rukom da ukloni loše djelo i ne može jezikom da ukloni loše djelo, mora prezreti to srcem, ne mora, mora. Zato kažemo batal, da nakon ovoga, nakon što srce ne prezre, nema više imana u srcu. Ako srce bude zadovoljno sa munkerom i lošim djelom, ne možeš rukom, ne možeš jezikom, nisi ni srcem, kaže, onda u srcu imana nema. Insan mora loše djelo prezrijeti makar srcem ako ne može jezikom i ne može rukom da ukloni. U drugome rivajetu, odnosno odmah nakon njega, ima Muslim kada navodi o tome, a? Između ostaloga govori o narodima koji će biti, koji će doći, i kaže, ko bude se borio protiv njih sa rukom, fa huwa mu'minun, on je, kaže, mu'min. Wa man yujahiduhum bi lisani, ako bude, kaže, se protiv njih borio sa jezikom, kaže, fa huwa mu'minun, on je mu'min. Wa man yujahiduhum bi qalbihi, ako se bude protiv njih borio svojim srcem, fa huwa mu'min, i on je, kaže, također šta? Mu'min. Nije napravilo, znači, Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje razliku između onoga koji se bori protiv njih sa rukom, niti između onih koji se bore sa jezikom, niti između onih koji se bore sa srcem. Zbog čega? Shodno situacijama i shodno položaju. A o tome ćemo bi iznillahi ta'ala govoriti sljedeći puta. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.